10% od anketiranih učenika u Staropazovačkoj osnovnoj školi Boško Palkoljević Pinki u okviru projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad koji se ticao prevencije vršnjačkog nasilja nikada ne bi prijavilo nasilje. Ove godine projekat se širi na učenike koji nastavu pohađaju u Starobanovačkoj osnovnoj školi. Tim reaguje, zaseda i procenjuje koji je nivo nasilja. U zavisnosti od nivova nasilja onda se preduzimaju određene mere. Na svu sreću nismo imali tu vrstu nasilja da bi morali da uključujemo još neke institucije van škole i uglavnom uspevamo da rešavamo te probleme na nivou škole. U okviru projekta, pored anketiranja učenika, sprovešće se interaktivne radionice stručnih radnika namenjene i roditeljima đaka 3. i 4. razreda osnovne škole u Starim Banovcima. Često čujemo situacije moje dete, ne znam, trpi nešto duže vreme, ali zbog čega ćutite o tome, nema potrebe da se ćuti o tome. Upravo, znači, negde osnažiti ih i kako da reaguju i kada da reaguju i naravno da to ne treba skrivati, a s druge strane, ona deca koja su sklona da vrše nasilje, prosto da se ne minimizira taj problem. Oko 140 učenika pomenute škole uključeno u projekat prevencija vršnjačkog nasilja. Nasilje nije cool, nasilnik nije drug. Ovakve aktivnosti zapravo se u potpunosti uklapaju u preporuku našeg ministarstva i ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja o neophodnosti intenzivnije saradnje naših institucija na planu prevencije vršnjačkog nasilja. To je protokol koji je usvojen u aprilu prošle godine i koji s aspekta Centra za socijalni rad podrazumeva razvoj novih usluga na planu prevencije, u ovom slučaju prevencije vršnjačkog nasilja. Cilj projekta koji finansira opština Stara Pazova je sprečiti, a ne lečiti, a početak istog očekuje se polovinom februara. U realizaciju projektnih aktivnosti uključeni su i lokalni radio i televizija.